Pazovački centar za socijalni rad opštine Stara Pazova osnovan je pre 41 godinu. Zahvaljujući Centru za socijalni rad Stara Pazova, veliki broj najugroženijih ima egzistencijalni minimum. Zbrinute su mnoge žrtve nasilja, deca bez roditeljskog staranja našla su svoj dom, a stara lica imaju potrebnu negu i pomoć. Sinoć je u Beočinu predstavom Velika krađa igračaka u izvođenju Beogradskog pozorišta Iskra otvorena dečija kulturna manifestacija Bebi Beo Leto, koja se pod ovogodišnjim sloganom Ala je lep ovaj svet održava od 2. do 6. jula. Šesnaesta međunarodna umetnička kolonija Krčedin 2023. počinje 6. i trajeće do 9. jula u domu porodice Jakšić u Krčedinu. Na obroncima Fruške gore slikaće i vajaće veliki broj umetnika iz celog sveta, a selektor slikarskog saziva i urednik programa je književnik Miodrag Mića Jakšić. Tradicionalni 29. po redu rock'n'roll turnir u Inđiji počinje 7. i trajeće do 17. jula. U popularnom domu u Inđiji učestvovaće veliki broj ekipa. Nagradni fond za ovu godinu iznosi 200.000 dinara, a obezbeđena je i sportska oprema za najbolje. Organizator turnira je klub malog fudbala Indians uz pokroviteljstvo opštine Inđija, kulturnog centra i Saveza sportova opštine Inđija. Od 1. jula otvorena je kupališna sezona na pazovačkim bazenima. Cena ulaznica nije menjana i u tom smislu se izlazi u susret kupačima zahvaljujući lokalnoj samoupravi koja dotira ležaljke i suncobrane. Također, pred početak sezone sanirane su pločice i zamenjene su baterije na tuševima i česmama. Sezona na bazenima u Novoj Pazovi trajaće do 31. avgusta.